Носитель проекта Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje predpisanja u pravu i nacionalni menšini, nacionalni zajednici, a vytvorює у сотрудничестве з численними організаціями і установами з Войводини, među котрima i радіотелевізія Vojvodini. Jak сообщене зо спомнутого секретарията у тогорочним квізу участвуju 44 srednji školi z цалej Vojvodini, a novo, že školjarom pitanja budu postavljani i na ih macerinskim jaziku, na ktorým hodni i odvitovac. Перші кваліфікаційні змагання нєшка і ютре буду отримані у Суботиці, нєшка на мадžarskim jaziku, a jutre na mađarskim i serbskim. U Kovačici zmaganje bude otrimane 20. aprila na slovatskim i serbskim jaziku. 21. aprila zmaganje bude u Sremskej Mitrovici, 24. aprila u Zombore, a 25. aprila u Verbaše. Šitski zmaganja otrimujuše do poladnja i popoladnju na Zešec i na Šternac Hodzin.